moram da kažem da dugujemo veliku zahvalnost britanskoj vladi koja velikodušno finansira ovaj regionalni projekat. Također želim da pozdravim i sve naše učesnike i korisnike projekta, čije ćemo radove danas imati zadovoljstvo da vidimo. Želim da pozdravim i naše partnere na projektu iz Balkanske istraživačke mreže BIRN i predstavnike Thomson fundacije, koji su dali nemjerljiv doprinos u implementaciji ovog projekta i dali zaista ogromnu podršku našim korisnicima kroz mentorstvo i drugu vrstu podrške. Ovo je izazovno vrijeme za novinare u Crnoj Gori. Ono što radite je izuzetno važno, a u nekim političkim kontekstima može biti i nevjerovatno hrabro. Zato želimo da vam pomognemo. Želimo da vam naši grantovi pomognu da razvijete održive poslovne modele, da sarađujete sa građanima i date im glas. Posebno onima koji su nedovoljno ili pogrešno predstavljeni u medijima i društvu, kao što su žene i etničke zajednice. Čestitam vam svima na istrajnosti, postavljanju teških pitanja i pisanju izazovnih priča do kojih je stalo vašim zajednicama, čak i kada je to zaista teško učiniti. Želim vam dobrodošlicu ispred programa Media for All. Vi vjerovatno već znate, mi u regionu radimo sa preko 100 medijskih kuća. Uglavnom su to mali ili malo veći, ili u vašem slučaju neki od najvećih nezavisnih medija u regionu. Znate i sami koliki je izazov raditi to što vi radite, a veliko je i zadovoljstvo i čast imati mogućnost da u stvari radimo sa vama u tolikom broju. Ono što znate je to da u Crnoj Gori vas je danas ovdje, evo puna prostorija, predstavnica i predstavnika 11 medija sa kojima sarađujemo. Izražavam veliko zadovoljstvo što je agencija MINA dobila priliku da učestvuje u ovom projektu i da kroz jedan konkretan projekat gdje smo primijenili alat građanskog novinarstva se pozabavimo jednom od tema koje su nažalost podcijenjene najčešće u medijskom prostoru Crne Gore, a tiče se romske populacije u Crnoj Gori. Selektovali smo 3 ključne teme koje se vežu za tu populaciju, ali i za širu populaciju u Crnoj Gori. To su obrazovanje, javno zdravstvo i zapošljavanje. I kroz te 3 teme u direktnom kontaktu sa pripadnicima romske populacije pokušali da detektujemo šta je to najviše što ih muči, gdje su najveće prepreke u ostvarivanju tih prava i na koji način možemo kroz produkciju sadržaja koji smo uradili da na te probleme ukažemo i eventualno primjenom forme novinarstva rešenja, a ne novinarstva problema, pronađemo neke određene odgovore. Veliko nam je zadovoljstvo što smo učestvovali u projektu Media for All i zato predstavlja jedno veliko i novo iskustvo za nas. Smatramo da alat koji smo koristili, ICR, je bio veoma značajan i na taj način smo i našoj publici i čitaocima pružili jednu mogućnost da aktivno učestvuju u projektu i da budu stvaraoci. Dobili smo jedan izvanredan feedback od njih gdje su oni na jedan direktan način pomogli stvaranju istraživačkih tekstova koje smo obradili. Obradili smo nekih 8 tema koje su veoma značajne jer naš portal se uglavnom bavi Boko-Kotorskom Mediteranom, regionom i zaštitom prostora. Portal onoga što je započeo ovaj projekat Media for All 30. novembra. Tada smo realizovali, da kažem, 5 važnih tema, 5 važnih aktivnosti. Te teme su, sve su se ticale, znači, naše lokalnog stanovništva, naših građana, zato je bio takova veliki odziv za sve naše ankete. Koda, nama je ovo bilo veliko iskustvo, nama su ovo bili značajni partneri, sjajni mentori i bilo nam je zadovoljstvo i bit će nam opet koliko bude prilike da radimo sa njima.